Vlada Republike Srpske u poslednjih 5 godina na području Bratunca uložila je više od 23 miliona konvertibilnih maraka u razvoj poljoprivrede, regulaciju vodotoka lokalnih rječica i projekat sistema navodnjavanja koji će omogućiti sigurniju proizvodnju, veće prinose i kvalitetnije proizvode, istakao je ministar Mirjanić prilikom posjete ovoj opštini. Nezaobilazni je veoma važan projekat koji je važan ne samo za Bratunac nego i za Republiku Srpsku, to je projekat navodnjavanja. Malinarstva, odnosno malina, 836 hektara i tu negdje preko 8 miliona maraka ulaganja. Dakle, mi ćemo sa ovim projektom, kad je riječ o sistemu za navodnjavanje, imati jedan savremen sistem, automatizovan sistem, koji će u velikoj mjeri smanjiti rizik od nedostatka faktora proizvodnje, a to je voda, i koji će učiniti, dakle, sigurniju proizvodnju, veći prinos i kvalitetni proizvod. Izgradnjom sistema za navodnjavanje, to je sigurno posle mosta istorijski projekat za ovo područje, imamo već zainteresovanih investitora koji se bave otkupom poljoprivrednih proizvoda i preradom poljoprivrednih proizvoda koji žele da ulažu na područje opštine Bratunac, jer ćemo biti jedina opština koja je potpuno pokrivena sistemom za navodnjavanje. Već neke firme iz Srbije su zainteresovane da otvaraju svoje prerađivačke kapacitete i danas sa ministrom smo dogovorili da će i ministarstvo dati podršku koja im bude trebala i nadamo se u narednoj godini da ćemo imati još veće investicije na ovom području. Sa ministrom Mirjanićem u Bratunac je došao i ministar saobraćaja i veza Neđo Trnić, koji je također najavio neke nove projekte. Njima su ovom prilikom uručena najviša opštinska priznanja koja su im dodijeljena povodom Dana opštine za izuzetno dobru saradnju ministarstava na čijem su čelu sa ovom lokalnom zajednicom.